Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u prisustvu predsjednika vlade Bugarske Bojka Borisova, predsjednice vlade Srbije Ane Brnabić, članova vlade Srbije, člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika, izvođača radova, predstavnika diplomatskog kora i brojnih zvanica, svečano je otvorio istočni krak koridora 10. Vučić je ovom prilikom istakao da je Srbija dobila jedan od najmodernijih panevropskih koridora koji će bolje povezivati istok i zapad. I danas ponosom konstatujemo da je Srbija završila izgradnju koridora 10. Od granice sa Mađarskom do granice sa Bugarskom preko Srbije stizaće se za manje od 5 sati. Od granice sa Hrvatskom za manje od 4 sata. Istočni krak koridora 10 je žila kucavica, tranzitni koridor preko kojeg se odvija saobraćaj između centralne Evrope i Turske dalje ka Bliskom istoku. Zamislite kakav je ovo inženjerski podvig i koliko će nam značiti i za živote naših ljudi, posebno kada imate u vidu da smo više ljudi izgubili u Sićevačkoj klisuri nego u omanjem ratu koje smo imali 90. godina. E zato se danas radujem životu i životu generacija koje dolaze, koji će se voziti najmodernijom mogućom saobraćajnicom. Vučić se ovom prilikom zahvalio premijeru Bugarske Borisovu i naglasio da dve zemlje povezuje moderna saobraćajnica kada Bugarska uskoro završi posljednjih 12 km autoputa prema Sofiji do Luka, Burgas i Varna putovaće se isključivo autoputem. Bugarska industrija će koristiti taj autoput u celosti, rekao je premijer Bugarske Bojko Borisov i dodao da je time povezan istok i zapad. Mogu da kažem da je Berlinski zid između Srbije i Bugarske danas pao. Od danas Srbije ima luke Varnu, Burgas i do Istanbula nema više prepreka. Cela bugarska industrija koristit će ovaj put ka zapadnoj Evropi. U svom obraćanju predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je naglasio da će dve zemlje pored modernog autoputa dodatno povezivati i gasovod koji se gradi. Posebno je istakao značaj koridora za ovaj deo Srbije. Za 450.000 ljudi Nišavskog i Pirotskog okruga ovaj autoput predstavlja i novu životnu i poslovnu šansu. Ovdje će dolaziti investitori, osnivat će se nove industrijske zone, ljudi će moći da rade, ali će i naš đubek, ajvar, peglana kobasica, vino lakše doći do svetskih trpeza. Pirotski ćilim, lavanda lepša i mirisnija od one iz Provanse naći će svoj put do željenih kupaca. Cela istočna Srbija lakše će stizati i do Niškog, i do Beogradskog, i do Sofijskog aerodroma. Naša lepotica Stara planina sad je bliža nego ikada. Istočni krak koridora 10 povezuje dva okruga, Nišavski i Pirotski, velike privredne centre ovog dela Srbije, što će od velikog značaja biti za Pirot, posebno za dalji ekonomski razvoj. Mi smo sada izašli konačno na koridor 10 koji povezuje Evropu i Aziju i mislim da zaista svi treba da budemo srećni i da koristimo blagodeti ovog autoputa. Ali mi očekujemo još investicije u putnu infrastrukturu, pre svega železničku, jer očekujemo rekonstrukciju pruge između Niša i Dimitrovgrada, očekujemo povezivanje gasovoda, kao što je rekao predsjednik. Dakle, to će biti još mnogo investicija u primarnu infrastrukturu, a to znači mnogo radnih mesta direktno i indirektno u pirotskom kraju. Na ovoj trasi autoputa urađeno je 87 mostova, 5 tunela i 5 saobraćajnih petlji. Tunel Bancarevo, koji je također pušten u rad, opremljen je najsavremenijim uređajima koji omogućavaju bezbedan saobraćaj. Istočni krak koridora 10 od Niša do Dimitrovgrada važan je kao tranzitni koridor preko kojeg se odvija saobraćaj između centralne Evrope i Turske ka Bliskom istoku. Istočni krak koridora 10 dužina je 86,6 km. Vrednost ove investicije je preko 400 miliona evra.